منتديات القراء تقدم. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك، وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر. سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كاشي ابن تيمية رحمة الله عليه، ومن الإيمان بالله الإيمان بما وصف به نفسه في الكتاب، في كتابه، أو بما وصفه به رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. كاجه ابن تيمية رحمة الله عليه i od vjerovanja u Allah subhanahu wa ta'ala jeste da vjeruješ u ono s čime je opisao sebe Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi i sa čime ga je opisao njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u njegovom vjerodostojnom šta? Sunnetu. Pogledajte. Mi kada smo govorili šta znači vjerovati u Allaha dželešanu, rekli smo da podrazumijeva vjerovati u četiri stvari. Tako. Jedna od tih četiri stvari jeste da vjeruješ u Allahova lijepa imena i u njegova uzvišena svojstva. Da se on opisao, da se on nazvao sa lijepim imenima i opisao se šta? Sa uzvišenim svojstvima. Zato kaže ovdje šejhul islam ibn Tejmije da od tog vjerovanja u Allaha dželle šanu jeste vjerovati u ovo sljedeće. Šta? Vjerovati, pazite, u sve ono čime se opisao Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu ili sa čime ga je opisao njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Zato, draga braćo, da bismo razumjeli da li je stvari koje će dolaziti po pitanju tevhidu l-esma wa sifat, vjerovanje u Allahova lijepa imena i uzvišena svojstva, moramo napraviti nekoliko temelja i pravila po kojima ćemo ići. Prvo od tih pravila jeste, draga braćo, da svaka da vjerujemo u njegova, znači, imena i svojstva. Pazite, nemoguće da nešto postoji bilo u pojavnom ili u onom drugom nevidljivom svijetu, gajbu, a da nema svoje osobine. Razumite? Da nema svoju osobinu. Jer ono što nema osobine, šta? To i ne postoji. Jel razumite? Otuda Allah subhanahu wa ta'ala ima svoje biće koji nije ničemu slično, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala lejse kemithli šej, wa huwa samiu basir. Njemu ništa nije slično. Ali, šta? On sve čuje i sve vidi. Što znači da je nemoguće da bude nešto u stvarnosti, a da nema svoje osobine. I otuda Allah subhanahu wa ta'ala jasno kroz Kur'an govori da on ima svoje biće koje nije ničemu slično. Pogledajte Isa a.s. kad bude razgovarao sa Allahom subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. Kad Allah dželešanu bude rekao Isa a.s. A ente kulta lin nasi takhiduni wa ummije
ilahini min dunillah? Jesi li ti rekao kršćanima, pazite, jesi li ti rekao uzmite mene i moju majku za dva boga mimo Allah subhanahu wa ta'ala? Tako će Allah dželešanu reći Isa alejhiselam na sudnjem danu. Šta će reći Isa alejhiselam? Subhanak, ma kuntu kultu. Kaže, uzvišen si ti, čisti ti od toga. Nisam ja to nikako mogao reći. Ha? Kaže, da sam ja to rekao, faqad alimte. Da sam ja to rekao, ti bi to znao. Jer kako? Fa inneke ta'lamu ma fi nafsi, wala a'lamu ma fi nafsik. Jer kaže, ti znaš ono što je u meni, a ja ne znam ono što je u tebi. Zbog ovog zadnje riječi smo spomenuli ovaj kuranski ajet na ovom mjestu. Ti znaš ono što je u meni, a ja ne znam što je u tebi. Tako da Isa alejhi selam jasno ustvrdio da Allah subhanahu wa ta'ala ima svoje biće koje nije ničemu slično. Pazite. Jer filozofi, kad uđete kod njih, kad govori o tim stvarima, pazite, čak i određene filozofske škole, poput Ešarija i Maturidija, oni raspravljaju da li uopće Allah subhanahu wa ta'ala ima svoje biće ili nema. Ja kada sam jednom od njih rekao, pazite, da Allah subhanahu wa ta'ala ima svoje biće, kaže, ovo je kaže, šta ti pričaš? Razumijem. Zašto? Zašto što pod uticajem filozofije, šta? Oni ne smiju da kažu da Allah subhanahu wa ta'ala ima svoje biće, apsolutno. Pa dobro, kaže meni njemu, šta ti onda obožaješ? Razumijete, šta ti onda obožaješ? Ako Allah subhanahu wa ta'ala nema osobina, ako ne postoji biće Allah, šta onda ima? Šta je? Razumijete? Ne smije ništa da kaže. Razumijete? Dok vidjet će na mnogo mjesta u Kur'anu da Allah subhanahu wa ta'ala jasno govori oko tih stvari. Ali je postavio pravilo, leji se kemih liže, njemu ništa nije slično. Razumijete, draga braća? Od tuda veoma bitno da se shvati ova stvar, da mora, sve što postoji, mora imati svoje osobine. Razumijete li? Ali, uzvišen je Allah subhanahu wa ta'ala od toga da njegove osobine mogu se shvatiti razumom ili njegovo biće. Razumijete li? Onaj, što znači, draga braćo, moramo ustvrditi sve te osobine, sve atribute, sva svojstva koja su došla u Kur'anu i u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Drugo pravilo, drugi temelj koji bi da spomeni jeste da su Allahova imena i svojstva utvrđena Kur'anom i sunnetom Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Što znači da moramo zastati na Kur'anu i na sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam kada je u pitanju utvrđivanja Allahovi svojstava. Razumite li? Što znači moramo ustvrditi ono što je ustvrdio Allah subhanahu wa ta'ala i ono što je ustvrdio Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Jer kaže Ahmed ibn Hanbel rahmatullahi alaih, la yusafu Allahu illa bima wasafa nafsahu fi kitabihi au bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam wala yutajawazu al-Qur'anu wal-hadithu. Kaže Ahmed ibn Hanbel rahmatullahi alaih, ne smijemo opisati Allah subhanahu wa ta'ala ni sa čim drugim osim šta? Sa onim čime on sebe opisao u svojoj knjizi i osim sa onim čime ga opisao njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I ne smiju se prekoračiti granice Kur'ana i sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Razumite li? Veoma bitno, draga braća, da se razumi ova stvar. Da nije dozvoljeno ništa govoriti po pitanju Allahovi imena i svojstava osim sa Kur'anom i sunnetom Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer Allah subhanahu wa ta'ala sa svojim uzvišenim bićem, pazite, jeste u svijetu gajba, što podrazumijeva u svijetu nešto što
ne podliježi ovim zakonima dunjalučkim koje mi imamo oko sebe. A sve ono što se nalazi u gajbu, razumijete li? Ne smije se o tome govoriti osim sa Kur'anom i sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Džennet i džehennem je jedno od stvorenja Allaha dželle. Ali kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati 'aynin jazaa'an bima kanu ya'malun." Kaže duša čovjeka ne može to skontati, nikako ne može razumjeti. Šta je to od sreći i uživanja pripremljeno njoj u džennetu zbog onog što su oni radili? Kako god da pokušaš razumjeti džennetske ljepote, ne možeš nikad da shvatiti svojim, šta? Ograničenim razumom. I to je ono što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u hadithi kuciji: A'dattu li ibadija salihin ma la aynun ra'at wa la udhun sami'at wa la khatar ala qalbi bashar. Kaže, pripremio sam za svoje dobre, iskrene robove, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, u džennetu ono što ljudsko oko nije vidjelo, niti je čulo ljudsko uho, niti je mogla mašta ljudska to zamisliti. Zamislite, draga braćo, kada je ovo ovakva stvar sa džennetom, koje je jedno od stvorenja Allah subhanahu wa ta'ala, kako onda možeš da zamisliš, šta? I da razmišljaš o biću Allah subhanahu wa ta'ala. Jel razumijete? Ili još druga stvar. Evo vam druga stvar. Duša koja je u nama. Allah subhanahu wa ta'ala jasno kaže u Kur'anu: Jes'alunaka 'anir ruh. Kul ar-ruhu min amri rabbi. Kaže, pitaju te o duši, reci, to je, šta? Stvar od Allah subhanahu wa ta'ala. Duša je jedno stvorenje moga gospodara. Wama utitum min al-ilm illa qalila. Vi imamo dati vrlo malo znanja. I po pitanju duše čovjek ne zna osim vrlo malo. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem po pitanju te duše koja je stvorenje Allah subhanahu wa ta'ala, koja se nalazi u nama. Pazite. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu od Ummu Salame radijallahu ta'ala anha: "Anna an-nafsa idha qubida tabi'ahu al-basar." Kaže, duša kada izlazi iz čovjeka, slijedi je pogled. Tako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Oči slijedi i gledaju dušu koja izlazi iz čovjeka. Ali, pogledajte, ta duša koja je jedno stvorenje Allaha subhanahu wa ta'ala, koja se nalazi na dunjaluku, u nama, svakome od nas, pogledajte, čovjek ne zna o njoj, ne zna o osobine njene, ne zna kako će. Razumijete li? Jeste razumijeli? Spada u gajb. Pa ako kažemo to za ovakve stvari, poput Allahovi stvorenja, gdje ne možemo shvatiti prirodu i kako će, ali sigurno da ima duša svoje osobine. Razumijete li? Sigurno da duša ima svoje osobine. Kao što džennet ima svoje osobine. Ali te osobine, ti atributi, ti sifati, šta? Kada se govori o njima, mora se zastati na Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ako je stvar takva sa Allahovim stvorenjima, poput duše, poput dženneta, onda je, draga braćo, još preče. Onda je još preći da to kažemo po pitanju Allaha subhanahu wa ta'ala, njegovih imena i svojstava. Zato, draga braćo, kaže Allah dželle šanu kao dokaz da nije dozvoljeno govoriti o Allahu osim onog što je došlo u Kur'anu i sunnetu Allahu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighayri al-haqq." وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. كاج الله سبحانه وتعالى محمد صلى الله عليه وسلم رسي من يزبرانينا موي господар يزبرانيو إذ بجو استالي ستواري بس نبرا الله سبحانه وتعالى وسوري الأعراف يوندا كاج إذا قوريت هو الله ونو شتو بي نزنات بس إذا قوريت هو الله ونو شتو بي نزنات. Nema sumnje ukoliko bi čovjek nešto rekao Allahu dželle šanu mimo što je rekao Allahu Kur'anu ili njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da to bilo šta govor iz neznanja. Razumite li?
Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Isra: "Wala taqfu ma laysa laka bihi 'ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula." Nemoj govoriti ono o čemu ti nemaš znanja. Jer doista i vid i sluh, pazite, one sve i tvoje srce, sve će to biti pitano na sudnjem danu. Zato ne smije se govoriti o Allahu subhanahu wa ta'ala ono što se ne zna. Ali ako Allah dželešanu kaže u Kur'anu ili kaže njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom sunnetu po pitanju Allaha, onda šta? Mi kažemo, idemo za Kur'anu, idemo za sunnetom Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također, jedno od pravila, draga braćo, koje je veoma bitno da se zna, a to je da osnova tekstova Kur'ana i sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pazite, vanština. Sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu ili kaže njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam u vjerodostojnom sunnetu, mi smatramo i vjerujemo da tekstovi Kur'ana i sunneta upućuju na ono što upućuje vanština toga Kur'ana ili sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I nije dozvoljeno otići sa njegove vanštine na nekakvo drugo tamo metaforičko značenje osim sa dokazom. Razumijete li? Kada kaže, recimo, čovjek u našem jeziku, došao je lav. Šta svako od vas razumije? Šta ti razumiješ kad kažeš došao je lav ili vidio sam lava? A? Svi znaju šta je lav? Životinja, je li tako? I nije dozvoljeno, draga braća, da čovjek počne nešto kontati nešto drugo, da ja mislim kad kažem vidio sam lava. Ne možeš početi misliti vidio sam lava da sam ja mislio reći, šta? Vidio sam čovjeka koji je hrabar kao lav. Jer osnova kad čovjek govori jeste vanština. Mi ne znamo šta, nešto drugo da on želi reći osim ono što mi svi razumijemo. Razumijete? Ali kad kažem vidio sam čovjeka u borbi kao lava, razumijete li? Šta to onda podrazumijeva? Onda mi možemo reći da nije više mislio. Šta? Na životinju, nego da je mislio na čovjeka koji je hrabar kao lav. Jel razumijete? Ovo sam naveo samo primjer. Zato što je najveći problem po pitanju Allahovi imena i svojstava napravio nešto što se u arapskom jeziku zove šta? Međaz. Ili metafora. Jel razumijete? Što odvijelo ka iskrivljivanju tekstova Kur'ana i sunneta Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Oto da kažu islamski učenjaci, draga braća, kad Allah subhanahu wa ta'ala govori u Kur'anu nešto, onda svako to razumije šta znači vanština kur'anskog teksta ili vanština sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Za razliku od onih koji su pod uticajem, kažem, grčke filozofije prije svega, iskoristili to i podijelili su Kur'an da on ima svoje vanjsko, ima unutarnje, šta? Značenje. Najviše su to iskoristili šije, batinije, koji su rekli Kur'an ima svoje vanjsko značenje i oni to nazivaju egzoterično. A ima jedno drugo značenje. Unutarnje, oni to kažu, to ne razumiju, osim ko? Osim imami njihovi. Razumijete? Oni tako dijeli. Tekst Kur'ana i tekst sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Što daje priliku, draga braća, da dođe da komentariše Kur'an kogod hoće, kako hoće. Gdje to ide ka uništavanju tekstova Kur'ana i sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam u potpunosti. Jeste li razumijeli? Međutim, da vam navedem primjer da bude jasnije.
oni kažu, primjer radi, kuranski ajet, inna Allah amuruku an tadbahu baqara, Allah dželešanu vam naređuje da zakoljete kravu. Svi znaju šta znači krava. Kada Allah dželešanu govori po pitanju Musa alejhi selam, koji je naredio benu Israilu, šta? Da zakolju kravu u suri Bekare. Svako zna šta je krava. Dijete od 5-6 godina u arapskom jeziku pita ga šta znači Bekare, reći ti da znači to krava. Ali šta oni kažu? Ovaj planski ajet ima jedno drugo unutarnje značenje. Šta je to unutarnje značenje? Kažu ima drugo značenje, ovdje se podrazumijeva krava Ajše. Kaže Allah naredio da zakoljete, šta? Ajšu radijallahu ta'ala anha. Jeste, to u njemu tefsiru, u njemu komentaru Kur'ana, ona je naći takvo mišljenje. Ovo se samo navio primjer, ovi koji su zaglavili totalno. Ali među samim ehlu sunnata vel džemaa, pod utjecajem, kaže, grčke filozofije, Ešarija, Maturidija, zatim Džehmija, prije svega Mu'tazila, pazite, oni su došli koji sa ovom idejom metaforike. I kažu da Kur'an ima svoje značenje drugo kada su u pitanju Allahova subhanahu wa ta'ala svojstva. Ili razumijete? Na taj način ehli sunna wal jamaa želi da zapriču taj put i kažu osnova tekstova Kur'ana šta? I sunnata Allaha poslanika sallallahu alaihi wa sallam jeste vanština. Ono što svi znaju onaj, i što razumiju, jer Allah subhanahu wa ta'ala učinio većinu Kur'ana razumljivi za koga? Za svakoga. Kogod uzme da čita Kur'an, razumije šta hoće Allah subhanahu wa ta'ala, većina je takvih kur'anskih ajeta. Jel razumijete? I nije dozvoljeno otići sa ovog vanjskog značenja, osim sa dokaza kojih podržava šta? Kur'an ili sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam ili arapski jezik. Jeste li razumijeli? Zato kažem ovo jedno pravilo, veoma bitno, zato što ćemo se neprestano susrećati kasnije sa ovim stvarima. Kada dođe onaj neki drugi detalji po pitanju Allahovih imena i svojstava. Kad kaže ovdje Ibn Taymije rahmetullahi alejhi da moramo ustvrditi Allahu subhanahu wa ta'ala svojstva kojima se on opisao u Kur'anu, pogledajte, nije spomenuo Ibn Taymije Allahova imena i svojstva, nego je samo rekao svojstva. Zbog čega? Kažu islamski učenjaci, zato što pripadnici Islama, većina njih, pazite, ustvrđuju sva imena. I da nije došlo razilaženje među pripadnicima Islama po pitanju Allahovih imena, nego da je razilaženje došlo gdje? Po pitanju čega? Svojstava. Zato ne ćete vidjeti da negira ju Allahova imena niko osim Mu'tazila i Džehmija, koji kažu, pazite, ne smijemo usvrditi ni jedno Allahu subhanahu wa ta'ala svojstvo, odnosno ime. Jer kažu, ako bi usvrdili više Allahovi subhanahu wa ta'ala imena, to upućuje, šta? Da postoji više bogova, tako oni vjeruju. Jer kažu, ako bi rekli da Allah šanu as-samija, da on sve čuje. Allah šanu as-samija nalazi u Kur'anu, šta? Onaj koji sve čuje, as-samija. Ovo je samiju al-basir. On je taj koji sve čuje, koji sve vidi. Usređeno u ovom kuranskom ajetu dva Allahova subhanahu wa ta'ala svojstva. Odnosno imena. As-sami i al-basir. Onaj koji sve čuje i onaj koji sve vidi. Kažu, ako bi usvrdili bilo koje ime od Allaha subhanahu wa ta'ala, tako kažu Mu'tazile, kažu, počinili bi kufr i širk Allahu dželle šanu, usvrdili bi na taj način šta? Više bogova. Jer oni kažu, svako ne može biti jedno biće, a da posjeduje više šta? Imena, jeste li razumijeli? Što je apsolutno neispravno i netačno, zato što bi onda značilo da to što Allah subhanahu wa ta'ala sebe opisao sa mnogobrojnim imenima u Kur'anu, značilo šta? Da sam Kur'an upućuje na kufr i širk Allahu, da nas Allah što sačuva. Razumijete li ovo je stvar? Zato je ovdje Ibn Taymije rahmetullahi ali spomenuo, draga braćo, onaj, da usvrđujemo Allahova subhanahu wa ta'ala svojstva, zato što pripadnici, kažem, Islama, bilo Ešarije, bilo Maturidije,
veliki broj također Mu'tezila, pazite, zatim Kulabije ili drugi određeni drugi određeni pravci po pitanju vjerovanja od pripadnika Islama, su svi ustvrdili šta je Allahovo imena. Nije problem Allahovo imenima. I nije došlo do razilaženja tu, nego je došlo do razilaženja po pitanju Allahovih atributa, svojstava, gdje je jedan broj njih zanijekao potpuno sva Allahova svojstva. Razumite li? Drugi je opet ustvrdio neki, a negirao šta? Drugi. Dok, kažemo, pravac ehli sunnata vol džema jeste ustvrditi i Allahova imena i Allahova svojstva koja su došla u Kur'anu i koja su došla u sunnetu Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zato to podrazumijeva, draga braća, ovo pravilo u svim Allahovim imenima i u svim Allahovim svojstvima. Svejedno da li se radilo o svojstvima koja su, sad dolazimo do podjeli, kod ehli sunnete vol džema svojstva. Prvo, as-sifat az-zatije. Ali prije što krenemo podjelu, je li vama jasna ova stvar? Bojim se da ona malo ima oni koji blijedo gledaju. Amir, je li tebi jasna stvar ova? Ha? Ozbiljno? Ako ti nije jasno, slobodno da staćemo malo da... Ha? Damir, je li tebi jasno? Ha? Slobodno, ko što ti nije jasno, priče slobodno. Ne može da ostane bilo kakva šubha. Jer ovo je veoma bitna stvar da se razumi, da ne ostane bilo kakva šubha nejasnoće. Znate. Jer oko ovih stvari se veoma malo priča. Veoma malo priča. Znaš, zato često ostaje... Jer neki priznaju svoje lava imena, ali ne priznaju svojstva. Neki priznaju svoje imena i svojstva. Šta ti nije jasno? Neki ništa toga nije. Sve ti jasno. Ja sam možda jasno malo da ono je svojstvo i imena. Raz. Ja, kako se razdajemo jedno drugo, šta je ime, raz. Šta je svojstvo? To je bolje. Da bi se lakše posle razumijelo. Tamam. Pazite, uzmite jedno pravilo. Svako ime Allah Lešanu upućuje na njegovo svojstvo. Ali svako svojstvo ne upućuje šta na ime. Primjer, kad kaže Allah subhanahu wa ta'ala da je on šta? As-Samia, onaj koji sve čuje. To je vlastito ime, jedno od vlastitih imena Allah dželle šanu, da on je taj koji sve čuje. Vlastito ime. I to odma ime upućuje na njega, na jedno njegovo svojstvo. A to je svojstvo koje? Čuti. Ili čuje. Svojstvo sluha. Razumijete? Jeste razumijeli? Jeste razumijeli? Ili kad kažemo da Allah subhanahu wa ta'ala al-alim, da on taj koji sve čuje, to je vlastito ime, Allah jalla ša'nu. Kako ime Allah, tako ime al-alim. Ime njegov, Allah subhanahu wa ta'ala. On se nazva tako u Kur'anu da je on šta? Al-alim. Onaj koji sve čuje, to ime. Jeste, koji sve zna. Koji sve zna. I kažemo, ovo ime upućuje na njegovo šta? Svojstvo. Čega? Svojstvo znanja, da je njegovo biće opisano sa ovom atributom. Svojstvom. Čega? Znanja. Jeste razumijeli? To je ono što kažemo, da svako ime upućuje na svojstvo. Nećete naći ni jedno ime Allah subhanahu wa ta'ala da ne sadrži u sebi svojstvo. Ali imate neki svojstva gdje se ono pisao u smislu atributa. Ali ne možemo reći da je to njegovo vlastito ime. Kao da resim, kad kaže Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu, وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًا صَفًا, doći će tvoj gospodar na sudnji dan. Pazite, meleki će biti porezani u safove, okružit će ljude, kaže islamski učenici u komentaru ovog kuranskog ajeta, tako da ljudi neće moći pobjeći, neće ikom pasti na pamet da pobjegne, zato što će safovi biti meleka okruženi, koji će šta? Okružiti ljude, nigde neće moći pobjeći. Tada će doći gospodar Allah subhanahu wa ta'ala, obračun, šta? Sa ljudima. Kaže Allah, جل شأنه, يحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Toga dana, na sudnjem danu, kada se spusti Allah subhanahu wa ta'ala radi obračuna sa ljudima, kaže Allah žele šajnu وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَ إِذٍ ثَمَانِيَ. Toga dana će nositi arš, prijestolje Allah subhanahu wa ta'ala iznad njih. Osam, šta? Meleka, draga braća. Gdje je Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dozvoljeno bilo da opiše jednog od tih meleka. Razumijete li? E, ova, Allah se ovdje opisao u kuranskom ajetu da je on taj koji će doći. Osobina dolaska. Da će doći. Mi vjerujemo da je to osobina njega, da će on doći na sudnji dan. I se razumijeli? Ali ne možemo reći da je njegovo ime onaj koji dolazi. Nije obratna stvar, jel razumijete? Jel jasno sada? Zato kažemo, svako ime Es-Sami, Al-Alim, Al-Basir, Al-Qadir. Razumijete li? Al-Qawi, Al-Ghaffar, onaj koji prašta. Ar-Rahim, onaj koji je milostiv. Ar-Rahman, samilosni. Razumijete li? Sva ta imena koja je spomenuta u Kur'anu ili u redosnim sunnetu, kažemo da upućuju na svojstvo. Da je Allah opisan, šta? Sa svojstvom toga imena. Što je značenje toga imena? Kad kažemo Al-Ghaffar, onaj koji prašta, znaš da je Allah opisan, njegov atribut i svojstvo jeste, šta? Da on je taj koji oprašta. I sadrži u sebi tu osobinu. Ali kad Allah šanu kaže, radi Allahu anhum wa radu'ane, da je on zadovoljan sa ashabima. Razumijete li? Osobina je njegova da je on zadovoljan. Da Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan sa ashabima. Ali možemo li reći da je njegovo ime onaj koji je zadovoljan, ar-radi? Nigdje on sebe nije opisao u Kur'anu, niti sunnetu Allahovog poslanika sa ovim svojstvom. Jeste razumjeli? Kontate li šta je stvar? Zato kažemo ovo pravilo koje smo spomenuli. Onaj. I oni su, kažem, usvrdili sva Allahova imena. Znate? Ali je problem u svojstvima. Zato što imate mnoga svojstva koja po njihovom ubjeđenju nije dozvoljeno da se ustvrdi Allah subhanahu wa ta'ala, jer je to vodi ka poistovjećivanju Allaha sa njegovim stvorenjima. To je najveća njihova šubha. Jeste li razumijeli? Zato, draga braća, spomenut ćemo podjelu kod ehli sunnata wal džema po pitanju Allahovi svojstava, atributa. Ali opet kažem, ima li još nekom sada da nešto nije jasno? Ovo do sada. Mustafa, je li tebi sve jasno? Mišao, ali jeste, bazira se na pisanje. Puno pisanje. Ne, draga braća, pazite. Ne želim, zaista, da niko izaći, a da nije nešto razumio, da mu ostalo nešto je nejasno. Znate. Ešto, je tebi jasno? Ja isto popatujem. Kazni ćeš razmišljati. Pokušam da si ti mi. Kazni ćeš razmišljati. Tebi sam sigurno nešto ima nejasno. A? Samo da napomenem, Smali Husna, to smo imena, da. Znači, 99 imena, to je ime, Smali Husna. A možda li da sa ovoj vatru, sa ovoj posjetu, to je. Tamo. Ehli sunne wal džemaa, draga braćo, dijeli Allahova svojstva prvo, as-sifat az-zatija. Šta je definicija Allahovi svojstava koji zove, znači, as-sifat az-zatija? To je mogli prevesti kao lična, šta? Allahova subhanahu wa ta'ala svojstva. Ali definicija, iz definicije ćete razumjeti, to su svojstva kojim se on opisao sa njima i ona su vječna. Od uvijek i za uvijek. Znači, od uvijek je bio opisan sa njima i za uvijek. Jel se razumijeli? Ona se dijeli na dvije vrste. Prva vrsta zovu se al-ma'nevije. Prva vrsta tih svojstava
jesu znači al-ma'nevije, što znači mogli bi prevesti kao abstraktna Allahova svojstva, poput al-ilm, poput znanja, da Allah subhanahu wa ta'ala šta opisan sa svojstvom znanja ili sa svojstvom sluha, da sve čuje, razumijete li, ili da sve vidi, ili da je vječno živ, je li tako, sve su to svojstva koja onaj su pod znacima navoda, možemo reći abstraktna, jer znanje ili koji kad vidio znanje da hoda putem, razumijete li, općenito govorimo razumijete li, to su nešto što je abstraktno, postoji, ali šta? Nije osjetljivno onaj po tom pitanju. Druga vrsta Allahovi subhanahu wa ta'ala svojstava jesu al-khabarije. To su svojstva Allaha subhanahu wa ta'ala koje on spomenuo također ili u Kur'anu ili opisao ga Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, koja nisu ničemu znači slična. Kao recimo kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Qalati al-yahudu yadullahi maghlula. Qul ghullat yadihim wa lu'inu bima qalu. Bal yadahu mabsutatan." Kaže Allah subhanahu wa ta'ala za Židove. Kažu Židovi: "Allahova ruka je stisnuta." Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Reci o Muhammedu sallallahu alayhi wa sallam: Ne, njegove dvije ruke su, koji nisu ničemu slične, drago braću." Zato govorimo, pazite. U arapskom jeziku pitajte dijete od 5-6 godina šta znači u arapskom jeziku jed, reće vam da je to ruka. Ali smo rekli, lejse ke mitli šeju ovo sami on basir. Njemu ništa nije slično. Jeste razumijeli? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Reci, nego su njegove šta? Dvije ruke otvorene i onaj, nego su njihove ruke stisnute i oni neka su prokleti, šta? Zbog onoga što su rekli. Jer opisali su Allaha subhanahu wa ta'ala sa svojstvom manjkavosti i krnjavosti. Jel razumijete? Međutim, nije Allah subhanahu wa ta'ala ovdje negirao to što su stvrdili Allahu dželle šanu ruku, šta? Razumijete li? Nego im je Allah subhanahu wa ta'ala zanegirao ovdje što? Šta? Što su ga opisali sa svojstvom krnjavosti i manjkavosti. Jeste mi razumijeli? U arapskom jeziku, doćemo ako Bog da, kad dođemo do tih detaljima, ako Bog da, u arapskom jeziku, draga braća, kažemo, vanština Kur'ana i vanština teksta upućuje da svi znaju šta je, šta? Ruka u arapskom jeziku. Ali došli su oni koji kažu bilo koje svojstvo ovako i slično upućuje na to da bi mi usporedili na taj način šta? Allah subhanahu wa ta'ala sa njegovim stvorenjima. Jer kažu, mi ne znamo ruku osim ruku čovjeka. Ili razumijete? Šta je rješenje? Kažu, rješenje je da izokrenimo ovaj kuranski ajet. Razumijete? Kažu, ovdje znači ruka Allah subhanahu wa ta'ala snaga ili moć. Zato što u arapskom jeziku, arapski jezik podržava da nekad dolazi ruka, šta? Šta? U značenju moći, snage. Jeste li razumijeli? Međutim, draga braćo, hajde, mogli bi u nekim kuranskim ajetima reći da podržava tu neki od kuranskih ajeta. Ali kako reći, nekad nikada u arapskom jeziku ne dolazi dvojina. Bel je dahu, nego njegove ruke, dvije, šta? Su ispružene. Ne dolazi nikad u arapskom jeziku dvije moći su ispružene. Ili nikako ne podržava i arapski jezik po tom pitanju. Jel ste razumjeli? Ovo je sam jedan argumenta, ja kažem, argumenta imate mnogo onaj, drugi, gdje ćemo inšala u detalje govoriti dokaze koje oni imaju, koji imaju rezume ili tako dalje, razumijete sve ništa arapskog jezika, sve ništa onaj, Kur'an, sve ništa sunnete Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali želim vam samo reći da ovo je jedan od vrsta svojstava koje ahli sunne vel džema'a ustrđuje Allahu subhanahu wa ta'ala, ali šta?
To svojstvo, draga braća, nijekom slučaju nije ko svojstvo ljudi. Nije nijekom slučaju ko svojstvo ljudi. Jer smo rekli pravilo, Allah Želešanu ničemu nije sličan. A nijekom slučaju da proizilazi iz toga da mora biti ruka Allah subhanahu wa ta'ala, šta? Kao ruka čovjeka. Kad mi ovdje na Dunjaluku vidimo da imate zajedničkih imena, ali im je različito značenje. I spomenuli smo to prošli put kao primjer. U arapskom jeziku ili u našem jeziku se kaže isto tako. Noga slona, noga mrava, šta? Noga čovjeka. Sve tu u arapskom jeziku se kaže noga, primjer radi. Jeste li razumjeli? Ali je li ruka ili noga slona kao noga, šta? Čovjeka ili mrava? Nijekom slučaju. Pa kažu islamski učenjaci, još je preći onda da ne možemo tako nešto reći u odnosu na Allah subhanahu wa ta'ala. Jeste li razumjeli? I ova vrsta svojstava zovu se šta? As-sifat al-khabarije. I šta bi to značilo u prevodu? Vidljiva. Ha? Vidljiva, evo. Ne, ne. Šta bi? Haber, ono što je Allah subhanahu wa ta'ala obavijestio o sebi. Obavijestio. Ne možeš prevoditi, ne možeš prevoditi. Kao tako, as-sifat al-khabarije, razumiješ. Oni tako jeli su na ođema na osnovu isčitavanja teksta Kur'ana su neto napravili su upadili da bi cilj da bi čovjek mogao lakše shvatiti i razumjeti. Znači, pod jedan, rekli smo, asifate dhati, on se dijeli pod A i pod B, ili tako? Pod dva, imate asifat al-fi'alije. To su svojstva, draga braća, koja su vezana, a? Ne, ne, pod tri. Rekli smo pod jedan, pa onda pod A i B. Sad pod dva. As-sifat al-fi'alije. Definicija as-sifat al-fi'alije jesu svojstva koja su vezana za volju Allaha subhanahu wa ta'ala. Jesu svojstva šta koja su vezana za volju Allaha subhanahu wa ta'ala. Volju, volju. Htijenje. Allaha subhanahu wa ta'ala. I ta svojstva se opet dijeli na dvije vrste, pod A i pod B. Znači svojstva koja ima svoj povod, primjer radi svojstvo zadovoljstva. Allah šanu je obavijestio Kur'an da je on zadovoljan. Ili obavijestio da on se srdi. Imate Kur'an, ili tako? Po pitanju nevjernika. Za kuf, Allah šanu se srdi. وغضب الله عليه primjer radi. Gdje imate na mnogo mjesta je Allah šanu šta? Srdi se da je ljud nekoga na nevjernike. I to svojstvo srđbe Allaha subhanahu wa ta'ala kojim se on opisao ima svoj povod, a to je šta? Kufr, primjer radi. وَلَا يَرْضَ لِعِبَادِهِ الْكُفْرُ. I kaže Allah žanu, on nije zadovoljan, pazite, nije zadovoljan da njegovi robovi budu šta? Nevjernici. Da čini mu kufr na vjerstvo. I to ima njegova srđba. Kad se Allah subhanahu wa ta'ala naljuti, ima povod. Zbog određenog postupka njegovih robova. Razumite li? A druga vrsta, došlo je u sunnetu Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, recimo gdje ne znamo šta je povod. Kao što je došao hadith, koga bilježi imam Buharija i Muslim. Da se Allah subhanahu wa ta'ala spušta u zadnjoj trećini noći šta? Na zemaljsko nebo. Kao kaže Allahu, hadis Buhari, draga braćo, i muslimu, i kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Yanzilu rabbuna ila as-sama'i ad-dunya." Spušta se naš gospodar u zadnjoj trećini noći na zemaljsko nebo. To je druga svo pod B, znači što bi rekli. Imate, draga braćo, treću vrstu svojstava koja su, pazite, i od prvi i od drugi vrsti, as-sifat al-dhatije wal-fi'alije. Znači, as-sifat al-dhatije, lična Allahova svojstva, pazite,
I opet ta svojstva su vezana za volju Allaha dželle šanu. Kao recimo svojstvo govora. Kao svojstvo govora. Gdje Allah dželle šanu opisan sa svojstvom govora. Razumijete li? Imate mnogo mjesta u Kur'anu gdje Allah dželle šanu opisao sebe da šta je govorio. Kao sa Musa a.s. وكلم الله موسى تكليما ده الله رشانو razgovarao šta sa Musa alejselam, razumite li? Ili kaže Allah rešano po pitanju poslanika, tilke rusulu kad faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah, tu su poslanici koji smo mi odlikovali jedni iznad drugih, neki od njih su razgovarali sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Allah jasno kaže u Kur'anu da je bilo poslanika koji su razgovarali šta sa Allahom dželle šanu. Jer zamislite kako bi to bilo božanstvo koje je šta? Nije mu. Jel ste razumjeli? Oto da cilj, draga braća, svojstava Allaha subhanahu wa ta'ala jeste savršenstvo bića uzvišenog Allaha dželle šanu. Zato su njegova imena lijepa, zato su njegova svojstva šta? Savršena. Nema ama baš ni trunke, šta? Manjkavosti niti krnjavosti. E, ovo što Allah subhanahu wa ta'ala sve opisao sa svojstvom govora jeste, kažemo da je to svojstvo šta? As-sifa al-zatiyya. Lično Allahovo svojstvo, lično je Allahov atribut. Ali da on je vezan za volju Allaha dželle šanu, da on razgovara kad hoće s kime hoće. Jeste li razumjeli? Jeste li razumjeli? Da Allah dželle šanu razgovara kad hoće s kime hoće. Kao što je razgovarao sa Musom na Sinaju, kao što je razgovarao šta? Sa nekim drugim poslanicima, kao što je razgovarao sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem na Mi'rađu, da Allah, kao što je došao u Kur'anu, da Allah razgovarao sa melekima, i se vi razumjeli. Imate još, možemo spomenuti, reći kao četvrtu vrstu svojstava Allah subhanahu wa ta'ala, to su svojstva koja bivaju koja dolazi kao odgovor Allaha dželle šanu na neko djelo, na neko djelo od njegovih robova. Primjer, da pazite. Allah se opisao sa svojstvom mekra, sa svojstvom obmani. To je svojstvo krnjavo u odnosu na Allaha dželle šanu. Kako to da Allah subhanahu wa ta'ala obmanjuje nekoga? Jeste li razumjeli? Ili da splet, da pravi spletke. Spletke, bolje reći, Allah subhanahu wa ta'ala se opisao svojstvom da pravi spletke. Ali pazite, kažu islamski učenjaci, nigdje nije došlo da je to svojstvo Allah subhanahu wa ta'ala u svugdje, na svakom mjestu Kur'ana je došlo da dolazi kao odgovor na spletke šta? Nekog od robova. Od njegovih stvorenja. Kaže Allah šanu vajem kuruna vajem kuru Allah za nevjernike. Oni pravi spletke. Pa onda kao odgovor na te njihove spletke šta? Dolazi odgovor da Allah subhanahu wa ta'ala sebe opisuje svojstvom da on prema njima šta? Pravi spletke. Jeste li razumjeli? Ili kao što govori za munafike. Yuhadi'un Allah wa huwa yuhadi'uhum. Oni želi obmanuti Allah šanu, ali Allah šanu šta? Njih obmanjuje. Kada bi bilo, kad bi opisali Allah šanu sa svojstvom obmane, to bi bilo manjkavo i krenjavo na Allah šanu. Ali kad opišemo ga sa svojstvom da on obmanjuje one koji njega želi obmanuti, jeste li razumjeli? Onda je to svojstvo savršeno. Jel razumijete? Jel, ovdje zastajemo mi, znači, obmanjuje, mi ne ulazimo kako obmanjuje, šta je to to? Jeste, tako. Baš tako. Jeste, razumiješ? To će doći ako bude bez šta znači, bez upoređivanja sa od kontaža. Ako bude kasnije će doći samo, to je to. Jer, draga braća, pogledajte. I ova su isto ona svojstva koja nisu imena. A? Svojstva koja jeste, nisu ne možemo reći da je on al-makir, ne. Samo svojstvo, nigdje nije sebe Allah nazvao da, sa imenom al-makir, onaj koji je šta? Spletka, pravi spletke. Nego je došlo samo osobine, atribute. Samo da završimo ovu bitnu stvar. Draga braćo, pazite sada. Ešarije ili Maturidije. Oni kažu, mi samo usvrđujemo svojstva
sifate zatije. Razumite li? Samo ustvrđuju sedam Allahovi svojstava. Kažu, ustvrđujemo ova lična Allahova svojstva. A kako su ustvrdili? Ne zastaju to na Kur'anu, niti ne sunnetu Allahu poslanika za sebe. Nego oni kažu, ustvrđujemo to zato što naš razum potvrđuje samo tih sedam svojstava. Razumite li? Kažu, ustvrđujemo sve što kaže, onaj, postoji, mora biti živo. Oto da kažu, i sam Bog mora biti živ. Zato što razum upućuje da ne može čovjek obožavati nešto što je šta? Mrtvo. Jeste li razumijeli? Kažu onda, sve što god je živo, mora šta? Da? Može čuti. Da čuje. Može čuti. Mora da čuje. Jer pogledajte kad Ibrahim alejhi selam govori svom ocu. Ja ebeti, lime ta'budu, ma la yasmi'u wa la yubsir. Ja, o moj babice. Kako može obožavati nešto što niti čuje, niti šta? Što? Vidi. Jer ljudski mozak ne može obožavati nešto što je gluho i što je šta? Nijemo. Jeste li razumijeli? I kažu oni, razum upućuje da naše božanstvo, naš Bog, Allah, mora biti, šta? Onaj koji čuje i šta? Koji vidi. Opisani, razumijete li? Zatim kaže, mora biti snažan. Opisao ga sa svojstvom, šta? Moći. Onda mora da zna sve. To razum, kaže, upućuje. I tako su ljudi sedam šta? Love svojstva. Kažu, sve mimo ovoga, kaže, ako bi ustvrdili, mi bi usporedili Allah sa njegovim svojstvima, sa njegovim stvorenjima. Jel razumijete? Ali, ehli sunne vel džemaa njima odgovara. I kaže, dobro. Čuje li čovjek? Čuje li čovjek? Čuje. Čuje li Allah? Čuje. Pa kako ste vi ustvrdili svojstvo Allahu džellelahu da sluha? Razumijete li? Kad je samo stvorenje, šta? Čuje. Razumijete li? Kažu, sluha Allahu džellelahu nije kao sluh, šta? Čovjek. Pa onda mi kažemo, zašto ne kažete o svim Allahovim svojstvima tako isto? Ruka Allahu džellelahu nije kao ruka čovjeka. Ali Allah džellelahu u Kur'anu sebe opisao, da sebe on nije opisao, tako ne bi ga ni mi opisao. Zašto ne opišete sa svojstvom da se Allah džellelahu smije? Jer Allah poslanik u redosan hadisu opisao da Allah džellelahu se smije. Kad je došao ashab Allah poslanik, kaže ma, prije početka bitke na Bedru, ma da yulhiku rabbana. Kaže, šta, ima li neka stvar da nas smije moga gospod, da našeg gospodara nas smije? Kaže Allah poslanik, in gimasuk fil adu. Kaže, da uroniš, da uđeš među neprijatelja, bez pancira. To Allah džellelahu nasmije. Razumijete li? I u sredi Allah poslanih zlovisane svojstvo, šta je da ima neko djelo koje onaj, nasmije našeg gospodara. Kažu mi, ako bi ustvrdili svojstvo da se Allah džellelahu nasmije, kaže to, šta? Usporedili bi sa njegovim stvorenjem. Pa kako onda ne usporedite vaših gospodara kada kažete da on sve, da on čuje. Kad čovjek čuje, kažu ne, to što čuje Allah džellelahu, šta? Nije slično. Nije slično, šta? Čulu stvorenje. Pa mi tako isto kažemo da smije Allah džellelahu nikom slučaju nije. Ha? Kao smije čovjeka, nikako. I sve takva stvorenja, oni negiraju sve. Oni kažu, ljubav Allah džellelahu ne. Ne usrećuju svojstvo ljubavi. Allah džellelahu kaže u Kur'anu, yuhibbunahu. Ha? Yuhibbunahu wa yuhibbuhum. Da on Allah džellelahu voli vjernike i da oni njega vole. Kažu to upućuje težnju ka srcu, onda bi morali usvrtiti da Allah džellelahu ima srce i tako dalje. A uzu billah. Razumite li što? To im je šubha, to im je glavna stvar. Zato je došao šejh Ibn Tejmije rahmetullahi alejhi u jednoj knjizi Tedmuri. Napisao par pravila i rekao, jedno od tih pravila jeste baš govor. Govor u određenom broju Allahovih svojstava mora biti govor po svim Allahovim svojstvima. Jeste razumijeli? Kako ste ustvrdili sedam svojstava, ustvrte ostala Allahova svojstva. Mi ne smijemo opisati Allah lišanu da Allah lišanu ima uši. A uzi bin Allah. Jer nigdje nije došlo u Kur'anu i sunnetu Allahova poslanika sa šta? Tako nešto. Jeste razumijeli? Ali kad je Allah lišanu sebi opisao svojstvo, ruku, mi kažemo ima Allah lišanu ruke koji nisu ničemu slične. Jer bi to bilo nijekanje jasnih tekstova Kur'ana i nijekanje, šta? Jasnih tekstova sunneta Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zamislite, draga braćo, koliko je to
onaj, čak milosti, svojstvo milosti negiraju. Svojstvo milosti negiraju. Jeste li razumjeli? Oni kažu, Allah šanu se ne smiluje. Negiraju svojstva milosti, negiraju mnoga druga svojstva. Allah subhanahu wa ta'ala. Jeste li razumjeli? Veoma bitna ova stvar. Znate? Zato kažemo, veoma bitno da se, draga braćo, shvati da ni u kom slučaju vanština tekstova Kur'ana i sunnata Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam ne može upućivati na kufr ili širk ili upoređivanje šta? Allaha sa njegovim bićima. I mi kažemo ono što je rekao Ahmed ibn Hanbal i ono što je došlo u vremenu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam prije svega među ashabima i što je bila opće poznata stvar, a to je idemo za Kur'anom i sunnetom Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ono što je usvrdio Allah dželešanu za sebe u Kur'anu, mi to usvrđujemo. Ono što je usvrdio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam za njegovu vjerodostojnu sunnetu, mi mu to usvrđujemo. Jeste li razumjeli? Bez, kako će doći, bez upoređivanja sa njegovim stvorenjima, bez izokrećanja značenja tekstova Kur'ana, bez pitanja kakvo će, pazite, bez da pitamo to kako, nije dozvoljeno. Jel da razumijete? Ne pitamo kako je to. Jer onaj nije nam pojasnio Allah, niti Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu stvar. Jel razumijete? Zato ako Bog da narednom predavanju, onaj, nastavit ćemo da pojasnimo ove termine. Če sam vas pitati, da li unutar Ahli Sunne džamaa ima razilaženje u broju imena? U broju imena. Bilo je islam, Ahli Sunne od učenjaka Ahli Sunne džamaa, koji su stvrdili 99 imena, a ima učenjaka od Ahli Sunne džamaa koji kažu da usvrđuju ti 99 i još usvrđuju druga koja Allah šanu nije šta? Nisu upomenuti jest. Nisu Kur'an i Sunnetu, zato što imate vjerodostojan hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem as'aluka bi kulli ismin samayta bihi nafsak. Ej, on evo se asarta bi ejo. I kažu, i kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja te molim sa svakim imenom koji si ti onaj opisao, spomenuo u Kur'an ili u sunnet u područje svoga poslanika ili nekog od svojih robova i molim te sa svakim imenom koji si ti zadržao kod sebe. Zašto nije ga objavio ljudima? Ne znaju ljudi za njih, za to ime. Tako da ovo je jasan dokaz da ima više imena od onih koji spomenuti u Kur'anu i sunnetu, ali ne kažemo šta? Ko, ne možemo nazvati Allaha sa nekim imenom nekakvim kojim on nije sebe uspio spomenuti. Jednostavno pravilo, idemo za Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači ima četiri ovaj. Šehr Ibn Uthejmin spominje u knjigi komentar Vastih sa 3. Ali spominje u Al-Qawaid al-Muthna, spominje i u vrstu svojstava koja nije spomenu kao posebnu podjelu. Ali je veoma bitno da spomenu da se zna. Razumite. Ali smo ovako stavili. Ko četvrto i treća pa malo... Pa možeš staviti u napomenu, da. Ta neka svojstva. Koje se zovu sifetul muqabala. Koje dolazi usporedba, kao odgovor na, znači, neko djelo koje dođe od strane ljudi. Jer kad bi opisali Allah samo da on obmanjuje, razumite li? Ili da onaj pravi spletku. To je krnjavo, manjkavo svojstvo. Uzvišen je Allah da se spusti na, razumite li? Ali kada dođe kao odgovor na spletku prema nevjernika, recimo, protiv vjernika, pa Allah samo zaštiti vjernika i onda on njima napravi spletku, onda je to savršenstvo. U odnosu na Allah subhanahu wa ta'ala. Inače, jedno od pravila, draga braćo, je da su Allah subhanahu wa ta'ala imena i svojstva sva savršena. I da nemaju nikakve manjkavosti, niti krnjavosti u sebi. Kao što je neophodno da čovjek zna da neka svojstva koja su kod čovjeka savršenstvo ili onaj koja su pozitivna u odnosu na Allah subhanahu wa ta'ala su negativna. Jeste li razumijeli? Pozitivno je kod čovjeka da ima dijete. Da ima osobinu da može da ima ona i djecu. Ali u odnosu na Allah subhanahu wa ta'ala to je najveći grijeh. Šta? Ta osobina kad ga neko pisao s time da ima dijete.
kufr, širka, lavlječan, razumite li? Zato ne možeš praviti analogiju, zato opet kažem, nikako ne možeš praviti analogiju, šta? Jeste. Kao što su neke osobine kod čovjeka pozitivne isto, primjer, spavanje. To je pozitivno za onaj čovjeka da spava. Ali Allah subhanahu wa ta'ala za sebe, od sebe, onaj, zanegirao, la ta'khudhu sine. Sine je prvi u arapskom jeziku, znači drijemež, kad čovjek počne da spava. U arapskom jeziku zove sine. Odnosno, osnovno ove riječi vesen. Razumite li? Ali odnosno na Allah subhanahu wa ta'ala, draga braća, to je onaj svojstvo manjkavosti. Zato je Allah šanu zanekirao to u sebi. I rekao da njega ne uzima ni drijemež, a kamo li sam. Razumite? Jer kako bi to bilo božanstvo koje bi bilo potrebno da spava ili one da jede. Zato Allah šanu govori po pitanju Isa alaihi salam i njegove majke. Merijem, kako ste mogli kršćani da uzmijete za Boga Isa ili Merijemu, kada Allah šanu kaže za njih šta? Kana yakulana at'am, njih dvoje su jeli hranu. Kako je to, kakav je to bio, kakav to bi bio Bog koji bi bio potreban da jede, da, razumite? Jer onaj ko jede, mora imati potrebu šta? Da. Za WC-om, razumite li? Kakav je to božanstvo vaše? Onaj, da uzmete Isa koji je bio čovjek, koji je u hranu, išao u WC da ga obožavate. Razumite, dragoviću? To je cilj ove vrste tevhida, da očisti Allah subhanahu wa ta'ala od bilo kakve manjkavosti ili krnjavosti. Jel razumijete? Zato što je biće Allah subhanahu wa ta'ala savršeno, draga, vječno, i zakoni, kažem, opet ponavljam, za to ne važi ni u kom slučaju, šta? Za njega, a ne, zato čovjek mora se prepustiti i predati Kur'anu i prepustiti i predati sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Samo da ćemo vratiti.